إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد نريد أن أسمي حديث od poznati 40 nevevi hadisa. Osmi hadis koji naslovljavaju neki da je riječ o da hadis govori o svetosti muslimana, ono ko primi islam. Mada hadis obrađuje jednu drugu vrlo bitniju temu, a vezana je za ruknove islama. Govorit ćemo inšala o njoj detaljno. Dobro, spominjem tekst hadisa. An ibn Umar radijallahu anhuma, an Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam qal. Od ibn Umara se prenosi da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: umirtu an uqatila nas hatta yashhadu an la ilaha illa anna Muhammadan Rasulullah. Naređeno mi je da se borim protiv ljudi sve dok ne posvjedoče da nema drugog boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik. Wa yuqimu salata wa yu'tu zakata, i dok ne počnu obavljati namaz i davati zekat, fa idha fa'alu dhalik, pa kada to uradi, asamu minni dima'ehum wa anvalehum. Kada to uradi, zaštitili su od mene svoje živote, odnosno ovdje kaže svoje krv, odnosno svoje živote i svoje imetke. Illa bi haqil islam, osim sa pravom islama. Wa hisabuhuma ala Allahi ta'ala, a račun će polagati kod Allaha. Ravahu Buhari, odnosno hadisi mutafekun alejhi. Ovo je tekst hadisa. Zanimljivo da ima jedan početak je, možemo reći, neki provokativan, jer naređeno mi je da se borim protiv ljudi dok ne prime islam. Jer kada primi islam, onda zaštiti svoje živote i svoje imetke. Iako se u komentarima ovog hadisa, hadis je jedan od argumenata mesele vezane da li je osnovna relacija između muslimana i nemuslimana rat ili mir. Hadis govori o tome, nisam našao u komentarima da se neko osvrće na tu temu. Jer u hadisu je došlo naredno da se borim protiv ljudi. A mi znamo ono danas dilemu, je li islam vjera mira ili je islam vjera rata ili je kombinacija jednog i drugog itd. A hadis je jedan od argumenata za jedno od poznatijeg mišljenja među učenjacima. Dobro. Uglavnom, ovaj hadis, naravno, uvršten je u 49. hadisa zbog njegove bitnosti i važnosti, govori o temeljima islama, a i tome značaju izgovaranja la ilaha illallah, odnosno ulasku u islam. Međutim, ovaj hadis ima donekle kolizije sa jednim drugim hadisom, koji ćemo spomenuti, a to je drugi hadis u kojem nije spomenuto samo dva šehadeta, nije spomenuti obavljanje namaza i davanje zekata. Znači, imamo drugi hadis u kojem je došlo da osoba, ako izgovori dva šehadeta, da je time sačuvala svoj život i svoj imetak, a ne navodi se klanjanje namaza i davanje zekata. A odpoznati, znači, ima više rivajeta tog hadisa, a poznatiji je onaj hadis koji je došao i Buhari i Muslim, znači mutefekun alejhi, i od Alije radijallahu anhu, i od Ebu Bekra i Omera, odnosno u rivajetu od Ebu Hurere, u dva slučaja. Pa ćemo ispomenuti jer i kako u stvari izmir ta dva hadisa, ili ima li među njima kolizije ili nema, o tome je poenta. Pomenut ćemo oba ta hadisa. Prvi je od, znači, jedan i drugi bilježi Ebu Hurere, ali prenosi jedan od Alije, drugi od Ebu Bekra i Omera. Prvi je, znači, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, hadis mutafekun alejhi, odnosno u rivajetu ovog kod Muslima, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem zovnuo Aliju, pozvao Aliju, jeume hajberin, na dan hajbera u bitke, znači protiv židova, fe atahu raje, pa mu je dao zastavu da ide u borbu, da predvodi vojsku muslimansku, va kale imši vala teltefit hata jefteh Allahu alejk. Kaže, idi i nemoj se osvrtati sve dok Allah Dželešanu ti ne da pobjedu. Fesara Aliyun,
šejen, pa kaže Ali radijallahu anhu krenuo malo. Otišao. Thumma waqafa, zatim stao, fasarraha, pa je naglas izgovorio, sve se udalio od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja Rasulallah, ala madha uqatilu nas. O Allahu poslanice, zbog čega se borim protiv ljudi? Fekal, pa mi je odgovorio, kari qatil hum, ala en ješhedu en la ilaha illallah. Bori se protiv njih da posvjedoče da nema drugog Boga osim Allaha. Vande Muhammed Rasulullah, da je Muhammed Allahu poslanik. Fe iza fa'alu dhalike, pa kada to uradi, fekad asamu minke dima'ehum. Sačuvali su od tebe svoje živote, u anvalim svoje mjetke, ila bi haqiha osim sa pravom, sa njenim pravom, odnosno misli sa pravom Islama. Wa hisabuhum 'ala Allah, a račun će polagati kod Allaha. Znači, u ovom hadisu vidimo, znači, da su dva šehadeta bila dovoljno da zaštite živote i metak ljudi protiv koji se bori. A rekli smo ovaj prvi ovdje od Ibn Omera, koji komentarišemo, spomenuto je tu i namaz i zekat. A u stvari ovo potvrđuje i ona poznata rasprava između Ebu Bekra i Omera, koja se desila nakon što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio, pa su se odmetnuli od islama arapska plemena, koja su inače primila islam za vrijeme života poslanika sallallahu alejhi ve sellem, odnosno svi na arapskom poluotoku su se odmetnuli, osim Mekke, Medine i Taifa. Pa je bio stav Ebu Bekra da treba povesti borbu protiv njih, džihad, dok se ne vrati u islam. Među njima su bili i skupina onih koji su odbili da daju zekat. Pa je Ebu Bekr rekao i protiv njih treba da povede borba. A onda je Omer reagovao kako reagovao. To je hadis taj koji govori o toj situaciji. Znači, od Ebu Hurajre se prenosi lema tufi Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem wastakhlafa Ebu Bekr as-Siddiq ba'dahu. Kaže, kada je preselio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa ga naslijedio Ebu Bekr nakon njega. Wa kafara man kafara min al-Arab. I učinio kufr koji je učinio kufr od Arapa. Misli se, znači, uopće na oni koji su učinili otpadništvo, ridet, onaj masoni ridet, a i onaj, oni koji su odbijali da daju zekat. A inače, ovo je zanimljivo sa ove historijske strane, sa strane Sire, postupak Ebu Bekra i tako dalje, i taj događaj, pazite, nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da većina oni koji su prihvatili islam, da se onda poslije odmetnu, nema sumnje da je to veliko iskušenje bio za islam muslimane. I da nije prošlo, i kakav je bio postupak Ebu Bekra i naravno sa Allahom i Suhanom Sabljom Halidom Velidom, da je za manje od 2 godine vratio sve ponovo u islam. I takav postupak i tako kako postupa Ebu Bekr, znači to je veoma bitna, veoma krupna stvar i govori u stvari o tom jezgru, temelju ashaba koji su bili odgojni, na čemu su bili odgojni, da su ustrajali u takvoj fitni. To je velika fitna, iskušenje. Da ponovo vrati stanje na onako kako je bilo nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Što je tema za sebe. Uglavnom, kale Omer li Ebu Bekr. Rekao Omer Ebu Bekru, kejfe tu katilu nase wa kada kale Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Kaže, kako da boriš protiv ljudi? A kaže, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, umirtu an uqatila nase hatta yaqulu la ilaha illallah. Naređeno je, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, da se borim protiv ljudi sve dok ne kažu la ilaha illallah. Faman qala la ilaha illallah faqad asama minni malahu wa nafsahu. Pa ko kaže, što se uči? Pa ko kaže la ilaha illallah, sačuvao je od mene svoj metak i svoj život. Illa bi haqqihi, osim sa pravom islama, wa hisabu ala Allah, a račun će polagat kod Allaha. Faqala Ebu Bekr, pa Ebu Bekr njemu odgovorio. Znači, hadis mu tefkun ali. Wallahi law qatilanna man farraqa bayna salati wa zakati. Tako mi Allaha boriću se protiv ono ko pravi razliku između namaza i zakata. Fa inna zakata haqqul mali. Kaže, zekat je pravo u imetku. Pravo islamu u imetku. Wallahi law mana'uni iqalan.
kanu jedunah ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laqateltuhum ala men'ihi. Tako mi Allaha, kada bi mi zabranili, spriječili mi, da mi daju povodac sa kojim se vodi životinja. Kanu jedunah, a bil su davali Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, laqateltuhum ala men'ihi. Borit ću se protiv njih zbog te zabrane, zbog tog sprečavanja da dadu. Fekala Omer, fe wallahi ma huva illa en re'eitu, tako mi Allaha. Kaže, ovo nije ništa drugo nego sam vidio enne Allahe kad šereha sadre Ebi Bekr. Vidio sam da Allah Dželšanuhu rasprostranio, proširio srca Ebu Bekra. Srca misli, šereha znači ubacio mu nur. Čega? Nur istine, haqa. Lil qital, za borbu. Fa areftu ennehu l-haqa. Pa sam znao da je to istina. Naravno, u početku je bio nesporazum, poslije je bio iđma ashaba, na tome se treba boriti protiv njih. I borili se po iđma ashaba. Znači, ovdje šta je bunilo Omera? Omera je bunilo to što je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ako kažu la ilaha illa Allah, to je bilo dovoljno. A to što su sprečavali zekat ili ovo ili ono, ili odbacili ovaj propis ili onaj propis, ovaj rukn islama, onaj rukn islama, to je druga priča. Pa mu je Ebu Bekr pojasnio to, ali zanimljivo još jedna stvar ovdje ima, kao kaže Ibn Ređeb. Kaže ovdje Ebu Bekr, kaže, borit se protiv onog, kaže, ko pravi razliku između namaza i zekata. A u hadisu koji spominje Omer, nije spominjati namaz uopšte. Nema ni namaza, ni zekata. Otkud to? Pa kaže Ibn Ređeb, što znači, kaže, hadi išare ene qitale tarki sela, kaže da je borba protiv onog koji ostavi namaz, znači skupina, koja prije toga privatila islam i obavlja na namaz i onda jedan put dođu do toga, nećemo klanjati namaz, skupina određena, u određenom mjestu. Kaže, borba protiv takvi, kaže, emrun muđma ali, to je borba protiv njih, kaže, je stvar oko koji nema razilaženja. Zašto? Li ennehu dja'ale asad meqisan, zato kaže što je Abu Bekr napravio analogiju, kijas, zekata na namaz. U svojim riječima, kaže, ko napravi razliku namaza i zekata, ja ću se boriti protiv njega. Što znači namaz je, znači nema dilema kod toga, svi složni kod toga da treba boriti ko ostavi namaz. Znači koja skupina se dogovori na tome da će ostaviti namaz, neće da klanja od islama, da od islama neće da dešava namaz. Pa je Abu Bekr napravio analogiju na namaz, kao što je došlo u hadisu. Pa je Abu Bekr, znači tu spomenuo, znači da je Abu Bekr tako da je zaključio, a u stvari ovaj ostatak tu, znači što je dokazivo protiv Omera, znači to je uzet illa bi haqqiha, sa pravom. Sa pravom islama. Pravo islama je i namaz, i zekat, i ostali ruknovi koje ćemo spomenuti. To je pravo islama. Odnosno, sad ovdje sva ova priča navodim, što smo navodili dva rivajeta, a ima i dosta više od skupine ashaba spomenuti, u kojima je došlo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, znači naravno da se borim protiv ljudi u tim rivajetima, više rivajeta je došlo ko izgovori la ilaha, dva šehadeta izgovori, sačuvaju svoj život, svoj metak. A u drugim rivajetima spomenuto, znači izgovori dva šehadeta i obavlja namaz i daje zekat. Onda je sačuvao svoje živote, sačuvali svoje metke. Spoj između toga se vraća na to u stvari, da u stvari nema ovdje kolizije između ovoga. Da nema ovdje kolizije između ovoga. Znači, spoj između ovih hadisa, kaže Ibn Ređeb, je taj, kaže, da je u stvari sve to hak, da je i namaz, i zekat, i ostali ruknovi islama, da su oni hak islama, ruknovi islama, bez kojih nema islama. Znači, a u stvari, samo izgovaranje dva šehadeta od nekog je dovoljno da sačuva, da su u prvom momentu sačuva njegov život, da se spriječi, da se znači, prestani kod toga da se prihvati njegov islam. U prvom momentu. Znači, izgovaranje šehade, čak la ilaha illa, ne samo dva šehade, ta osoba kad dođeš kada izgovore la ilaha illa, nije dozvoljeno da u toku rata, u toku borbe govorimo ovdje. Znači, osobom se boriš protiv nje, ona je nevjernik i dođeš tamo, noćeš da je ubiješ, ona izgovore la ilaha illa, nije ti dozvoljeno da ubiješ. Jer time je primila islam. Tretira se vanštinom da je primila islam. Nije dozvoljeno. U prvom momentu. Time postaje musliman. Nakon toga očekuje se od te osobe, i ako je izgovorila la ilaha illallah, naravno podrazumijeva da će izgovoriti i drugi dio šehada, da je Muhammed Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A onda od nakon toga očekuje da će klanjati namaz i davati zekat i tako dalje, da izvršava ostale ruknove islama, obilježja vjeri. I onda njemu onda ima prava, znači ima prava muslimana, kao što i ostali muslimani imaju.
i na njih se odnose propisi islama. E, a onda dolazi izuzetak od toga. Šta? Ako osoba, znači, znači primi islam, međutim, nešto poslije toga od ruknova islama neće da izvršava. To je ona mesela o kojoj je govorio Ibn Ređeb ovdje. A to je, on je naslovio ovako, qitalu džema'atil mumtenja. Borba protiv skupine, koja se, koja neće da izvršava nešto od ruknova islama. Znači, primi islam, određeni grad, određeno selo, određeno mjesto, pokrajina, prime islam. Nakon određenog vremena kažu, recimo, mi nećemo da idemo na hač. Mi ćemo sebi napraviti van kabu, mi tu ćemo odnočasti i tako dalje. Ili kažu, mi nećemo post, nama ne odgovara post. I svi se dogovore na tome da ne posti. Ili drugi kaže, nećemo da, sve nam odgovara, ostalo odvjeri, ali nam namaz ne odgovara. Puno je to, 5 puta, ko će 5 puta na dan. I tako dalje. Znači, ako bi posjeta, ili ona skupna što bi za vrijeme Bekra bila, koji kažu, mi jesmo davali zekat za vrijeme poslanika, ali sad je on umro i mi više nećemo dajemo zekat. I prekinu, nećemo dajemo zekat. A ostali su, znači, imali su ostali ruknovi islama. I post, i namaz je ostalo. A Ebu Bekr je pokrenuo džihad protiv njih. I tretirao ih otpadnicima. O tome, znači, ovdje je riječ, ovaj hadis obrađuje tu. Prije nego što nju spomenemo, a ona je vrlo bitna, znači vrlo bitna je, govori o tim temeljima islama, o njihovoj važnosti, o njihovoj bitnosti. I kad se prelazi granica, kad neka skupina, neka pokrajina, kad svojim ponašanjem, kad ona, znači, da, ako su normalne okolnosti, kad ona se tretira da je, da zaslužuje da se bori protiv njih, ili kad je izašla iz islama i tako dalje. Prije toga sam da navedemo ovdje što se tiče ovdje ovih riječi, da su ovdje, što je spomenuto u hadisu numera, ovaj hadis, Asamu mini dimahom valehom, sačuvali su od mene, kad izgovori dva šehadeta i klanju namaz, daju zekat, sačuvali su od mene svoje živote i svoje imetke, kaže Ibn Ređeb, kaže, to ukazuje da su u stvari, da je poslanik sada bila naređena borba, a kaže, to se desilo tek nakon hijđe u Medinu. Tada je došao propis džihada i propisan džihad, naređena borba. U Medini bilo zabranjeno. Znači, ne, nije propisano, nego bilo zabranjeno da se bori i da pokrenu džihad. Tek poslije, kad se stekli uslovi, omogućili, formirana država, onda i formirana organizovana vojska, onda je naređena borba. Sad ovdje, znači, pitanje, ovo dođe kao neko sporedno pitanje, znači, da li se s ovim hadisom može dokazivati da je osnova između muslimana i muslimana rat, ako muslimani imaju mogućnosti, ili osnova mir, a izuzetak rat ako samo se brani i tako dalje. To je mesela, znako, zanimljiva je, simpatična je, iako danas poznato, da danas nastoje mnogi islamisti koji pričaju islamu, da pričaju kako je islam vjera mira, kako je pozivao mir, zasnovan na miru. Jedan od velikih argumenta zašto je islam vjera mira, šta? Zato što naziva selam drugima, selam aleikum. Kao selam, tebi selam znači mir, mir tebi, mir vama. Kako ćemo mi želiti rat, a mir vama, evo. I tako dalje. Međutim, istorija utjerava u laž, ko tako priča. Istorija govori drugačije. Istorijsko ponašanje islama i muslimanske države i sredina drugačije govori. Jel? Tako da ne treba plaho imati ni velike argumente za tu temu. Dobro. Da sad skrenimo ovdje ovo što došlo u hadisu. Kaže ovdje Ibn Ređeb, opće poznata je stvar, nužno poznata stvar, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prihvatao od bilo koga kada dođe i želi da uđe u islam, da izgovori dva šehadeta. I čak jedan šehadet, prvi. I da je to bilo dovoljno da zaštiti svoj život i svoj imetak. I da time se tretira muslimana. I mnoštvo je, znači, predaje hadisa u tom kontekstu. Čak je poznato onaj dugi hadis u Buhari, Muslimu Tefekon Alihi, u kojem je došlo da je Usame ibn Zaid ubio osobu koja je rekla la ilaha illallah. Kada je on podigao sablju protiv njega. Pa je on njega ubio, pa je to prenešeno poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zvao i pitao šta je se desilo, pa kaže on je izgovorio la ilaha illallah,
Znači, prvo on meni nanio je zijet, pa kad sam ja njega stigao podigao sablje, on izgovorio la ilaha da bi ja njega ne bi ubio, da bi sačuvao svoj život. Pa mu je rekao poslanik, kaže, a kateltehu badan kala la ilaha, ponavljaju mu tri puta, pa zar se ga ubio nakon što je rekao la ilaha ilala. To što sa udaraš u srce, što je on izgovorio, da sačuvam, sačuva, čak da je to izgovorio, on izgovorio la ilaha ilala, kaže upit neko ko je rekao la ilaha ilala. Kaže tako da je rekao poslije, tako da sam volio da sam ponovo nakon toga jel, primio islam, teškom to bilo palo. Govorimo ovdje, potvrđimo tu stvar, znači da je bila u stvari, osnova je to da ko izgovori la ilaha ilala dva šehadeta, da mu se prihvata, da mu se prihvata njegov islam na osnovu toga. Znači čak i jedan šehadet i dva šehadeta, jer se podrazumijeva da će ostalo što je od islama, da treba da potvrdi, da prihvati i da radi po tome. Podrazumije se. Ako se dođe da suprotno uradi, onda je on njegovo izgovaranje la ilaha u stvari pokazuje da je to nije izgovorio što zaista želi primiti islam. Također, ovdje navodim Recep zanimljivu stvar, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada mu neko dođe da primi islam, nije uslovljavao, i to kaže poznato, u situacijama, stanjima u kojima su ljudi dolazili primali islam. A naravno, on je došao sa islamom, u početku je bio samo poslanik sallallahu alejhi ve sellem u vjeri, svi ostali nisu bili u vjeri, oni koji su dolazili, znači to je mnoštva ljudi, svi koji su dolazili, ulaze u vjeru, znači primali su islam. I osnova je bilo, znači kada dođu da primi islam, da izgovore la ilaha illallah dva šehadeta. I nije preneseno da je on njima uslovljavao, da trebaju klanjati, da trebaju davati zekat. Osim što se od nekima traže da učini beju. Beja je nešto drugo. Beja da daju prisegu na ovo, na ono. Da će zdržavati neke stvari, da će ostavljati neke harame i tako dalje. Uglavnom, čak se i desno ima slučaj, ovdje navodi se, slučaj koji bilježi Ebu Davud, ima Mahmed u svom Musnedu i tako dalje. Slučaj čak da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prihvatio islam od Thaqifa iz Taifa, plemena iz Taifa, prihvatio njihov islam kad su slovi da ne daju zekat. Oni su rekli primit ću islam, ali pod uslovom da ne dajemo zekat. Kaže Džabir radijallahu anhu, išterate Thaqif ala Rasula sallallahu alejhi ve sellem ela sadaqata alejha wala džihad. Uslovili su, kaže, da bi primili islam, da nisu obaz da daju sadaku, znači sadaku, odnosno zekat, volađe niti da idu u borbu, u džihad. Kaže, vana Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kaže, a njima odgovorio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, prihvati on islam, nije problem, samo vi primite islam. A onda je rekao, kaže, se je sadakun leju džahidun, kaže, davat će oni i zekat, kaže, a i borče se. I tako je bilo. Imam Ahmed izlači, kaže, iz ovog zaključak, iz ovog hadisa, da je ispravan islam bilo koga ko prihvata islam sa šartom fasid, sa neispravnim šartom primanja islama. Ko što su ovi imali, znači. Prihvatamo islam, ali ćemo da zekat, nećemo da idemo u borbu. Znači, dokaz, ovaj hadis je dokaz, znači, prihvatamo islam u stvari, hoće da kaže u stvari, da mu je šart batil, islam mu je ispravan, a da se poslije kad primi islam, od njeg se traži da izvršava obaveze islama i gotovo, završena priča. O savremenim mesela, to bi slična bila mesela što se često dešava na zapadu, a to je recimo da žena primi islam, a živi sa nemuslimanom u braku, imaju djecu duže godina, i ona primi islam, i automatska primi islam, on nije dozvoljno da živi sa mužem kafirom. To je pojma učenjaka. Nije dozvoljeno muslimanki da živi u braku sa nemuslimanom. Daje se njemu, znači to je opće poznat stav kod islamskih pravnika, njemu se daje prilika fore, ono što kažu, daje mu se prilika, znači u roku od 3 mjesečna pranja, dok je na njoj se broji idet, daje se njemu fora da on primi islam, a nije dozvoljeno da prilazi njoj u postelji. Ako on primi islam, dobro, jest, potvrdi se njihov brak, zajedno živi. Ako ne primi islam, znači, oni se tretiraju da im je brak batil i završeno. Završili se brak. Ne treba se razvoditi, brak je batil. Sa njenim primanjem islama brak postaje batil. Osim što se ostavlja ti 3 mjeseca dok ona ide tu, da on vidi hoće li primiti islam, neće primiti islam. I sad dešava se na zapadu šta primi tako žena islam. Međutim, kada čuje da se mora razvesti od muža sa kojim živi, ima djecu sa njim i voli ga, slično tome, teško je padne, sad dođe dilema da li da primi islam zbog toga uopšte, valja ostaviti djecu, valja ostaviti muža i tako dalje.
A muž neće da zna islam, recimo, ali bude široko gledan, kaže, nije problem, ti primi šta hoćeš, budizam, islam, ono, to je tvoja stvar, ja. Kako to kod njih mnogi gledaju. E sad, onaj, dođe ona dilema i to se dešavalo, znači, ode islamski neki centar tamo i kaže, mogu li ja, kaže, primiti islam, ali da živim sa njim, da se ne moram razvijeti, da sam braku sa njim. I sad normalno, ovaj, osnova, klasični bi odgovor bio da nije dozvoljeno. Nije ti dozvoljeno da živiš sa njim. Primi islam, nije dozvoljeno da živiš sa njim. E sad ovdje ima greška, ako neko rekao, ako ćeš nastaviti živjeti sa njim, ne primati islam. To je greška, nije. Nego primiti islam. Znači, ne smije se halal to, a treba je postakne primi islam. Ti primi islam, a to što hoćeš, to šerijski nije dozvoljeno. To je bat, to je neispravno. Ali se traži od njih i postakne za primi islam. Kad primi islam, onda se opet kaže, pojasni. Znači, to muslimanke nije dozvoljeno. Taj brak nije uvijek, to je batil brak, tako dalje. E onda se ona treba boriti sa time. I izaći na rješenje s tim. Znači, ne da to bude razlog. Znači, ovdje račemo na istom meselu. Znači, njen islam je, prihvata se njen islam, a šart koji je stavila da ostaje u braku sa nemuslimanom, što su šerijski tretira da je blud, to je batil. Osim ako primi islam. Dobro, nadam se da se razumijemo o čemu govorim. Dobro, e sad da se vratimo ovdje na ovo o čemu hadis govori. Znači, hadis govori, mi reče, bude vrlo bitno mesele, a to je borba protiv džema'a mumtanija, znači protiv skupine koja se, koja spriječi da izvršava neki rukun islama. A to je ovaj klasičan primjer što se desilo za vrijeme Abu Bekra. Skupina koja je rekla, mi samo nećemo da dajemo zekat, ostalo se izvršavamo, zekat koji smo dali za vrijeme života poslanika, znam, sad ga prekidamo davati. Kakav je propis ophođenja prema takvoj skupini? Sredina, grad, mjesto, država, nije bitno. To je poznato kod islamskih pravnika, zove se qitalu džema'a mumtanija, znači borba protiv skupine koja se u neku ruku odmetnula, izdvojila, odnosno neće da izvršava neki rukan islama. Ispravno je u ovom slučaju, znači, da je propisano da se pokrene, poveda borba protiv te skupine, kao što je radio Abu Bekr, ali pod ispunjavanje tri šarta. Znači, da bilo dozvoljeno da se pokrene borba protiv takve skupine koji su muslimani, jel? Doskora bili. Prvi je uslov da odbiju da izvršavaju jedan od ruknova islama. Naravno, mimo dva šarta, odbiju dva šehadeta, znači, odošao u kufr, nema islama uopšte. Misli se na ova četiri. Znači, na namaz, post, zekat, hač. Da odbiju da izvršavaju nešto od toga. Znači, svi se složi u tom mjestu da će to odbiti i da to ne prihvati, da to neće raditi. Ostalo sve u redu. Drugi je šart da su oni džema, da su skupina, da su brojni, da to nisu pojedinice, da to nije šačica, nije porodica. I treći je šart ene lehum mena. Lehum mena to znači da imaju moć i snagu i oružje, da su organizovani, da mogu se boriti, da se mogu pobiti, što bi naši rekli. Znači, da mogu se suprotstaviti. Kad se ispune ova tri šarta, a to se desilo sa ovom skupinom protiv koje je poveo borbu Abu Bekr, znači onda je vađib da muslimanski i islamski namjesnik da pokrene borbu protiv njih dok i ne vrati u islam, dok ne vrati pod suru, što kad naš kaže. Znači, ima da izvršavaš taj ruk. Dokaz da je to tako, kažem ređe, dokaz da je to ispravan stav i da u stvari to spoj između ovih hadisa je, kaže, znači to od argumenta koji kazuju na propisanost borbe protiv skupine koja odbije da izvršava neki rukun od islama po spomenutim šartovima. Od dokaza su, kaže, kuranski ajet u suri Teuba, peti ajet. Fe in tabu ve aqamu salate ve atevu zakate fe hallu sebilam. Kaže, ako se pokaju, ovdje je riječ o mušicima, ako se pokaju, počnu obavljati namaz, davati zekat, vi ih pustite. Onda ih ne borite protiv njih. Znači, spomenuto je ovdje, znači, tabu učine, tabu znači prime islam. Obavljaju namaz i daju zekat. Znači, potvrđuje ovu stvar. Znači, da moraju obavljati namaz i zekat. A tu je spomenuto namaz zekat zato što su, znači, dva rukna islama koji su, jedan je vezan za tijelo, jedan vezan za imetak, a to se odnosi se i na ostale ruknovi islama. Ovaj ajet, peti ajet suri Tebe poznate kao ajetu sejf, ajet sablje. Što je ajet sablje?
ajetu kojem je došla naredba borbe protiv svih mušrika. Nema više teube, osim onih s kojim bio ugovor. I ima skupina učenjaka koji smatra da je ovaj ajet Veda sadahal ašhur hunumu, kada prođu sveti mjeseci, qatilu mušrika, borite se protiv mušrika, gdje god i nađete. Osim ovu, pa ako kaže onaj, pokaju se, znači primi islam, počne obavljati namaz, davati zekat, onda i puste. Skupina čaka smatra da ovaj ajet derogirao sve ostale ajete u kojima je došlo da se sabura i da se oprašta i prelazi preko ružnog opođenja nemuslimana pre muslimanima. S tim da je ispravno da ti ajeti nisu derogirani, nego da se vraća stanje muslimana i da će tako biti promjenjivo stanje muslimana do sudnjeg dana. To je ispravniji stav, na čemu je skupina čaka koji kaže da nisu derogirani ti ajeti, se radi po ovim pojenim ajetima, da će muslimani dolazit u određenje vremena do sudnjeg dana u stanje gdje neće imati moć i snagu, niti mogućnost, morat će saburati, neće moći da se bori, morat će opraštati onima koji im zulum čine i tako dalje. A da nije sa tim ajetom derogiran svi ostali ajeti, a to je takav je stav zauzeo u tefsiru Dželalejn, zauzeo Sujuti i Muhalli, njih dvojica su, pošto popolno napisali tefsir, u tom tefsiru su svugdje ili zauzeo takav stav, gdje god naiđe koji ajet gdje se spominje opraštanje i saburanje sa nemuslimanima, kaže ovo je derogirano sa ajet sejf. Koji ajet sejf? Pijeti ajet i surite obi. O stvari ispravnije da to nije derogirano. O tom govorili mnogi učenjaci, čak prenosi Abdullah ibn Abbas. Dobro. Dalje, šta je dokaz da borbe je propisano su protiv takve skupine? Dokaz je, kaže hadis, hadis koji je došao u raznoraznim rivajetima i u Buhari i Muslimu. Ovdje imam rivajet kod Buharije, da poslanik sallallahu alejhi ve sellem iza gaza qauman lam yaghzu alayhim hatta yusbih. Kaže kada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže krenu u borbu protiv neke skupine tog plemena. Lem jagzu alihim hata yusbih, kaže, ne bi ih napao sve dok ne osvani, ne nastupi zora. Fa in semi'a ezanen, pa kada čuje ezan iz tog mjesta, znači ako čuje ezan, ne napadne. Znači obavljaj namaz. Ezan je obilježi islama. Znači klanjaj. Kaže, wa illa egare alihim. Ako ne čuje ezan, onda je napadni, zauzmi to mjesto. A šta je ovdje pojenta? Pa znači, možda se izgovorila la ilaha illallah, tako? Možda se izgovorila la ilaha illallah. Znači, nije poslanik htio poslao neko da idi pita jesi izgovorila la ilaha illallah. Ako jesu, onda ćemo sačekati. Ne. Obilježje njihova islama je ezaj namaz. Znači, ruknovi islama. Pa ako ne bi to čuo, znači, onda je napao. Kaže, pa zato kaže mi dađe bude, kaže, me ihtimali en jekune kad dehalu film, uz mogućnost, kaže, da su možda ušli u islam, čime, sa la ilaha illallah. Međutim, izdešavaju ruknovi islama, što znači da je njihov islam upitan. Dobro. Što kaže ovdje Ibn Ređeb, kaže, sve to, kaže, da stanje oni koji uđu u islam, prime islam. Fe in aqamu salate wa atu zakata illa وَإِلَّا لَمْ يَمْتَنِ عَنْ قِتَالٍ. Znači, da oni koji prime islam, uđu islam, znači, oni trebaju da obavljaju namaz, daju zekat, ono zdržavaju rukunove islama, uopće poznati. Kaže, وَإِلَّا لَمْ يَمْتَنِ عَنْ قِتَالٍ. Suprotno, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nije nadvumio oko toga da treba se boriti pred takvi. Znači, nije bilo dovoljno samo izgovoriti la ilaha illallah. Znači, neko ne misli danas, izgovori la ilaha selam alejkum i tako dok ne umri na la ilaha illallah i umro na la ilaha illallah. Znači, mora izvršavati nešto od ruknova islama. I to potvrđuje svoje la ilaha illallah. Jer da je tako, da je primiti islam, samo reći la ilaha illallah, pa opet živiš kao što živio, pa to bi radili mušici, jel? To bi se on najlakše mogli oni raditi. Svi mušici u Mekki, znači. Mogli se oni izgovoriti la ilaha illallah, da nastavi živio kao što živio. Da je ibret u tome sada izgovoriš riječ. Nego znali su, la ilaha illallah znači promijeni svoj život. Prihvatiti, znači, obaveza, da izvršavaš obaveza, ostavljaš ono što se kosi sa islamom, sa la ilaha illallah. To znali mušici, zato nisu izgovarali la ilaha illallah. A onda je naveo ovdje, Ibn Ređeb naveo ovaj hadis koji smo malo prije spomenuli, a to je rasprava između Ebu Bekra i Omera. Oko znači oko toga što je Ebu Bekra htio da odnosno pokrenuo na ridu da se bori protiv onih koji nisu htjeli da daju zekat. I spomenuli smo kako je završila ta rasprava. Da je čak i potvrdio to Omer radijallahu anhu i da je to tretirao, da je to Allah dželešanuhu bacio nur u njegovo srce, odnosno hak u njegovo srce. Naravno, iđma ishaba poslije je bio na tome, svi se oni borili. A spravo je to u praksu Halid ibn Velid, naravno, poznato.
Pojenta je ovdje, znači da ovi argumenti ovdje potvrđuju ovu temu koju mi govorimo. Znači, zato govorim hadis, hadis govori o svetosti, svetosti muslimana kao naslove. Ono govori sa te strane, osoba koja primi islam, on je svijet, svijet u smislu da je, da je time zaštitio svoj život i svoj imetak, tako dalje. U, u stanju čega? U stanju borbe i rata. Znači, ako, je, ako nije u stanju rata, znači muslimani žive u dogovoru, u miru sa nemuslimanima, onda se ovaj hadis ne odnosi na, na, na takvu osobu. Jel? Dobro. A onda dalje Ibn Ređab navodi, kaže da ovaj propis što je spomenuto u, u hadisu, da onaj koji izgovori dva šehadeta, daje zekat, daje, obavlja namaz, daje zekat, da je zaštitio svoj život, svoj imetak, da se to odnosi, kaže, da se odnosi i na ostale ruknove islama. Kaže, hukim men tereke šej min arkan islam en yuqatilu, kaže, hukmu, kaže, propis je, kaže, da onaj ko nešto ostavi od ruknova islama, en yuqatilu alija, da se, da se pokrene borba protiv njega, kaže, kema yuqatilu terke salat, kao što se vodi borba protiv onog ko ostavlja namaz i zekat. Znači, i ostalo, znači, šta je ostalo? Ostalo post i hač. Ako bi, znači, pojavila se skupina, znači, ovdje spominje da, znači, da, da, da i to potpada pod isti propis. Znači, ako bi se pojavila skupina, negdje, neka skupina muslimana negdje u svijetu i opće poznat primili islam, izvršavaju propise vjere, međutim, oni kažu, jedan od ruknova nećemo da izvršavamo. To smo navodili primjer, neće da hađa bolje, drugi neće da poste. I ta skupina tu, to mjesto neće to da radi. Shodno ono kako ih vodi, koji predvodi, koji na to ubijedio, nije bitno. Naravno, prije toga sa njima razgovara, pojasni se da ne može tako i tako pokušaš riješiti na, na lijep način, razgovorom, dokazima, argumentima. Ako to ne pije vode i neće suport, onda se isti potpada pod isti propis kao što su ovdje oni koji su, koji su odbili da daju zekat za vrijeme Abu Bekra. Kaže Sejid ibn Džubeir, kala Umar ibn Hatab, Sejid ibn Džubeir prenosi od Umar ibn Hatab-a da je rekao, lau anna nase terekul hađ, laqatelnahum alihi. Kaže, kada bi ljudi ostavili hađ, složili ste da neće da obolja hađ. Lekatelna, mi bi se borili protiv njih. Kemanu katilom, ala salatil za kao što se borili protiv njih, kaže, zbog namaza i zekata. Također kaže, ova, ovaj govor, riječ o ovoj, znači, vidimo ovdje Ređeb koncepciju je kompletan komentar ovog hadisa na borbu protiv qitalu ta'ifati mumtanija. Borba protiv one skupine koja, koja odbije da izvršava nešto od, od, od ruknova islama. Kaže, ne samo to, ne samo da je propisano borba protiv takve skupine, nego je, kaže, i oni koji ostavljaju i ostali drugi vađib od islama. Kaže, zašto? Kaže, illa bihaqe, zato kaže što je došlo ovdje u nastavku hadisa, illa bihaqe, osim sa, sa pravom islama. A kaže, pravo islama, Ebu Bekir je zaključio iz tog dijela, illa bihaqeha, je tako time dokazivo, sa pravom islama, da je od prava islama zekat i namaz i zekat. A onda su ostala skupina učenjaka u pravo islamu ubacili i namaz, pardon, i post i hač. Tako dolazi ruknovi islama i s tim dokazuje se sa pravom islama. Jer to pravo islama kod muslimana koji primi islam. Odnosno, kaže, a onda dalje kaže, značenje, šta znači bihaq islam sa pravom islama, kaže, irtikabu maju bihu demel muslimnu harmat. Pravo islama ulazi i to, kaže, kada je, kada je nečiji život dozvoljen, makar primio islam, a to je, kaže, kaže da učini nešto, kaže, nešto što je haram i zbog čega je propis da bude kažnjen tim propisom šerijatskim. Poput koga? Poput, poput onog koji učini zinalog, kufr nakon imana, ubijstvo druge osobe pa odmazda da se i on ubije. Dokaz zato kaže hadis od Enesa radijallahu anhu, bilježi ga Taberani, ocjenjen vjerodostojnim, šejh Albani ocjenjen vjerodostojnim, kaže Enes radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, umirtu an uqatila nas hatta yaqulu la ilaha illallah, naređujem da se borim protiv ljudi sve dok ne kažu la ilaha illallah, fa idha qaluha, pa kada izgovori la ilaha illallah, asamu minni dimahum wa alam, kada sačuvali su svoje svoje imetke, svoje živote i svoje imetke od mene, illa bihaqi, osim sa pravom islama, wa hisabu ala, a njihov račun je kod Allaha. Pa, su, pa je upitan, Enes kaže, voma haku, pa to poslanik sam upitan, voma haku, a šta je to pravo islama? Kaže, zina bade ihsan, zinalog na, ako je osoba bila u braku ili u braku. Wa kufr bade iman, kufr nakon imana, odnosno otpadništvo, ridet. I treće je katlu nefse wa iqtelu biha, kaže ubijstvo nekog drugog pa da bude odmah za njemu učinjeno.
Znači iz ovoga hadisa potvrđuje to, znači do haka islama, znači ono što je šerijatski dozvoljeno da musliman bude kažnjen kao šerijatskom kaznom. Dobro. Onda dalje ovdje hisabuhum alela, šta znači? Hisabuhum alela, da, znači da će račun polagati kod Allah dželle šanuhu, znači onaj koji govori dva šehadeta, obavlja namaz, daje zekat, tako dalje, znači on je vanjštinom prihvata se kao musliman. A to šta će biti na ahiretu, znači to će kod Allah polagati. Šta to znači? Da je moguće da bude munafik. Znači, moguće da bude munafik, pa kad dođe na sudnji dan, ako je munafik, znači to mu neće koristiti vanjštinu ispolju, sve izgovorio šehade, klanja namaz, post i zekat, tako dalje. Znači, neće mu to koristiti, nego će biti, kao što došlo u kuranskom ajetu, inel munafik, inel fi derkil esfel mine nar, munafik će biti na najmeđim nizinama u vatri. I zato s ovim hadisom dokazuju skupina učenjaka da se prihvata teuba zindika. Ko je zindik? Zindik je munafik. Kada munafik ispolji svoj munafikluk sa određenim dijelima koje izvode iz islama, da nakon toga se vrati u islam. Da li se prihvata njegova toba, skupina učenjaka dokazuje s ovim hadisom. Znači da se prihvata, on vaštinom se vratio, radi ono što treba da radi i gotovo. Dok druga skupina učenjaka kaže da se teuba zindika, munafika ne prima. Ispravni ono o čemu je, znači, skupina učenjaka kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se pohodio prema munaficima shodno njihove vanštine. Iako je znao za, tačno koji su od njih bili munafici. Znači ono što njihov unutrini to je ostavio, a ono kako su oni opodili vanštinom, zbog toga je, znači, opodio spremno njima da su kao muslimani. I s ovim smo završili komentar ovog hadisa. Molim Allah dželešanu da bude dokaz za nas, a nakon namaza nastavljamo dalje. Svanak Allahumma wa bihamdika, šalanka, stakvrđu, tu.